još jednom druženju večeras. Družimo se, kako ste vi to već i navikli, od 17 do 19 časova svaki dan, a na početku smo i nove radne nedelje. Ono što ćemo za sam početak najaviti jeste i nešto što će se desiti sredinom nedelje, tačnije 29. i 30. oktobra. U pitanju je BioFest, 10. međunarodni festival organskih proizvoda. Baš tim povodom gost u studiju je Jelena Ibović, projekt menadžer udruženja Teras. Dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče, hvala što ste nas pozvali ponovo. Što se tiče samog BioFesta, 10. put organizuje se u našem gradu, pa eto da kažemo šta nas to sve očekuje 29. i 30. Tako je, znači ove godine udruženje Teras organizuje jubilarni 10. BioFest, što pokazuje istrajnost, našu istrajnost u želji da razvijemo organsku poljoprivredu na jedan viši nivo. Kao što ste i najavili, 29. i 30. oktobar, znači sreda i četvrtak na Otvorenom univerzitetu od 10 do 18 časova. Program festivala će se nalaziti na sajtu Udruženja Teras kao i na Facebook stranici Udruženja Teras, pa će ljudi moći da se informišu o predavanjima koja njih zanimaju i također o naravno izložbi organskih proizvoda, izložbi fotografija itd. Da li će program sadržati nešto što prethodnih 10 godina nije, to je tačnije 9 godina nije sadržao, i da li ste malo usavršili program? Da, program je apsolutno bogat raznim dešavanjima. Ono što na čemu ćemo se ove godine fokusirati jeste poglavlje 11, koje podrazumeva poljoprivrednu politiku i ruralni razvoj u procesu pristupanja Evropskoj uniji, sa akcentom naravno na organsku poljoprivredu. Imaćemo predstavnike kao i uvek iz nekoliko zemalja iz okoline i diskusija će se voditi na temu trenutnog stanja u organskoj poljoprivredi. Također se će zemlje koje su već članice Evropske unije podeliti sa nama njihovo iskustvo koje su imali u procesu pridruživanja Evropskoj uniji, sa osvrtom na ocenu stanja trenutnog nakon ulaska u Evropsku uniju, naravno šta je sve, čemu je sve ta poljoprivredna politika i ruralni razvoj doprinela kada je u pitanju organska poljoprivreda u Evropskoj uniji. Naravno, kao i uvek, imat ćemo goste iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Mađarske, Nemačke, Slovenije i tako dalje. Znači, ove godine je ta negde fokus na pristup Evropskoj uniji koji nas čeka. Poglavlje 11 je poglavlje koje reguliše, kao što sam naglasila, poljoprivrednu politiku i ruralni razvoj. Odnosi se na horizontalna pitanja kao što su direktna plaćanja, regulacija tržišta, administracija, računovodstvo na poljoprivrednim gazdinstvima i tako dalje, i u oblasti u tome svemu je uključena naravno i organska proizvodnja. E sad zašto? Da bi se naravno otvorilo tržište za naše proizvođače, da bi poljoprivredni proizvođači mogli da pristupe fondovima Evropske unije, da bi se povećale subvencije u organskoj proizvodnji, također povećao kvalitet proizvoda koji izlazi kako na strana, tako i naravno na domaćem tržištu i tako dalje. Znači, ova konferencija će se odvijati u sklopu međunarodnog savjetovanja, to smo ove godine tako nazvali, obzirom da je veoma bitna ta razmena iskustva koja nam je neophodna kada je pristup Evropskoj uniji u pitanju. Takođe, ove godine imamo jednu novinu koja podrazumeva organsku poljoprivredu, etiku, ekologiju i zdravstvo. To je jedna novina koja bi trebala da prikaže kakav značaj organska proizvodnja hrane, odnosno organska hrana, ima u tom zdravstvenom aspektu i socijalnom aspektu, tako da ćemo imati eminentne stručnjake iz sveta zdravlja i medicine, zdravstva i medicine. Naravno, to je edukativno informativno predavanje i svi koji su zainteresovani za takav vid predavanja i savjetovanja su dobrodošli. Također, ove godine ćemo da potpišemo jedan protokol o saradnji sa Kolping društvom Srbije,
obzirom da su se, da smo prosto ostvarili jednu dobru saradnju u proteklim godinama, pa je stoga u interesu da se i dalje razvija ta saradnja i da se podrži ovaj Međunarodni festival organskih proizvoda. I naravno doći će nam gosti iz Nemačke, iz udruženja Bioland, koji, sa kojima ćemo zajedno potpisati isto memorandum, odnosno protokol saradnji, obzirom da je udruženje Teras članica SEO mreže, koja podrazumeva razvoj organske poljoprivrede u jugoistočnoj Evropi. Pa smo tako okupili zemlje Balkana i udružili se, napravili jedno udruženje koje je strateški partner sa Biolandom iz Nemačke. To je kada je u pitanju, kada su u pitanju saradnja i dalje saradnja i pregovori i tako dalje. Takođe ćemo imati prezentaciju nacrta akcionog plana koji organizuje udruženje Teras zajedno sa gradom Subotica u okviru projekta Sense, koji finansira regionalni centar za životnu sredinu. Kao i uvek, i ove godine ćemo imati izložbu organskih proizvođača i organskih proizvoda, koja će se znači održati u sredu i u četvrtak od 10 do 16 časova, ja se izvinjavam, od 10 do 18 časova, i na Otvorenom univerzitetu u Subotici, i naravno imat ćemo događanje sa kako bih ja rekla, jednu programsku aktivnost, jednu predstavu sa Hemijsko-tehnološkom školom, koja će takođe da učestvuje u proizvodnji njihovih proizvoda od, naravno, organskih sirovina i, kao i do sada, izložbu fotografija udruženja Teras. Što se tiče same organske proizvodnje u Subotici i okolini, na kom mestu, tačnije, gde je naša pozicija? Da li smo uopšte negde pozicionirani? Pozicija na nivou države ili... Pa generalno u okolini, dakle gde se i u okruženjima kada su u pitanju druge države? Pa Srbija je prosto na putu procesa i dalje razvoja organske proizvodnje. Primetio se rast proizvođača u proteklih par godina, međutim moram da naglasim kako država nije adekvatno reagovala na pomoć i subvencionisanje poljoprivrednih proizvođača, moramo da primetimo trend pada organske proizvodnje u našoj zemlji. Za sad to još uvijek nije u drastičnoj meri i možemo da kažemo da imamo predispozicije da se pozicioniramo na viši nivo, ali trenutno je to još uvijek sve u razvoju i stoga država mora da učestvuje u tom procesu razvoja organske proizvodnje, kao što naglašava i ovo poglavlje 11, koje podrazumeva razvoj poljoprivrede i ruralnog razvoja. Koliko je taj sam menadžerski deo jednog organskog proizvođača bitan i koliko uglavnom proizvođači koji su se dugi niz godina bavili bilo kojim vrstom poljoprivrede, jednostavno za njih je to neka otežavajuća okolnost? Da, pa u principu novo društvo u kojem se danas mi nalazimo i taj, tako reći, zapadni svet donosi to da je prosto potrebno da se poljoprivredni proizvođač pokaže i kao preduzetnik. Znači, negde smo izašli iz onog sveta zadrugarstva u kojem smo nekada bili i poljoprivredni proizvođač bi trebalo da pokaže sposobnosti preduzetnika na svojoj farmi. To je jedna od veoma bitnih stavki i tu će takođe trebati jedan proces prilagođavanja jednom takvom pristupu. Evo, kao što sam i napomenula, poljoprivredna politika i ruralni razvoj podrazumeva i vođenje evidencije, odnosno knjigovodstva na farmi. To će takođe isto jedna novina da bude prilikom ulaska u Evropsku uniju, ali prosto je to proces prilagođavanja kojem se svi mi, pa tako i poljoprivredni proizvođači, moraju prilagođavati. Što se tiče izlagača koji će izlagati na ovom 10. Međunarodnom festivalu organskih proizvoda, koliko će ih biti? Pa kao i obično, otprilike je tu 10 do 15 izlagača koji kao i do sada izlažu na Međunarodnom festivalu organskih proizvoda. To su Biofarma Mamužić, Biobašta Čikoš,
takođe poljoprivrednik Janoš Farago sa svojim začinskim biljem. Imaćemo neke proizvođače iz Srbije koji su takođe bili već i na proteklim biofestovima. Ove godine će nam izlagati i firme za proizvodnju đubriva koje su dozvoljene u organskoj proizvodnji, tako da je to prosto svi koji su zainteresovani, čak hoću da kažem, izložba je veoma korisna kako za potrošače, tako i za sve koji su zainteresovani da uđu u organsku proizvodnju, da dođu, da porazgovaraju sa poljoprivrednim proizvođačima, da razmene kontakte, da razmene iskustva i da prosto se napravi saradnja za razvoj organske proizvodnje kod nas. Sudeći prema iskustvima 9 godina unazad, šta je ono što ljude najčešće zanima kada dođu na festival? Koje su to pitanja koje postavljaju proizvođačima? Pa, razna. Potrošači uglavnom pitaju o raznim vrstama proizvoda, da li će ih biti u organskoj proizvodnji kod nas i kada će ih biti, obzirom da, naravno, još uvek smo mi na skromnom nivou kada je u pitanju količina organskih proizvoda. Naravno, poljoprivredni proizvođači su uvek zainteresovani za pomoć države i to kada će subvencije da se isplate i kada će država prosto da potpomogne razvoj te proizvodnje. Mi koji se negde trudimo da promovišemo tu organsku proizvodnju i da utičemo na razne regulative i procese prilagođavanja Evropskoj uniji, smo uvek zainteresovani za to koliko nam još koraka dalje treba da se prosto ta proizvodnja podigne na jedan viši nivo koji zaslužuje. Što se tiče same svesti kod građana o uzimanju organskih proizvoda, čini mi se da je ona na izuzetno visokom nivou i u stalnom je porastu. Što se tiče proizvođača koji se bave organskom proizvodnjom, njih je, kao što si i napomenula, sve manje. Kako izbalansirati taj moment? Uglavnom, organski proizvođači izvoze svoje proizvode, mi ih nemamo ovde dovoljno koji želimo da se hranimo zdravo. Kako izbalansirati ova dva momenta? Da, pa nažalost to je pojava koja se dešava u svim nerazvijenijim zemljama. Da, svest potrošača je sve veća. Naravno, negde i medijskim informisanjem potrošači su potpuno svesni da je potrebno da obrate pažnju na to šta jedu i kakav proizvod koriste. Tako da će potražnja da se povećava i to je neminovno. Ne bi bilo dobro da se povećava samo potražnja uveženih proizvoda iz inostranstva, kako ste i napomenuli. Bilo bi dobro da razvijemo organsku proizvodnju i kod nas, kako bi naši potrošači pre svega mogli da kupuju proizvode. Poljoprivredni proizvođači, kao što sam i naglasila, imaju interesovanje, postoji negde želja za informisanjem o organskoj proizvodnji, međutim, još uvek je teško napraviti kalkulaciju da li se proizvođaču isplati da uđe u organsku proizvodnju, obzirom da, opet kako naglašavam, nema dovoljno jaku podršku države iza sebe. To je prosto negde iskustvo svih nerazvijenih zemalja, jer se prosto organska proizvodnja može razvijati samo ukoliko se dobije određeni deo sredstava, pogotovo kada se radi o prelaznom periodu koji podrazumeva 3 godine. Tu proizvođač naravno da ima više troškove, još uvek nesigurne prinose, obzirom da je prelazni period u pitanju i da negde i on uči kroz taj period kako se i na koji način bavi organskom proizvodnjom. Naravno, nesigurno tržište, nesigurne cene, dok je prelazni period u pitanju. Znači, to su sve pitanja na koja zaista treba da odgovori država i zaista treba da potpomogne organsku proizvodnju na taj način. Ove godine zemlja partner je Makedonija. Jeste, tako je. Ove godine nam, kao i svake godine, dolaze gosti iz Makedonije. Ove godine su se pojavili kao zemlja partner. To samo podrazumeva jaču saradnju i podržavanje našeg festivala. Kolege iz Makedonije su također članovi te mreže koju smo osnovali zemalja jugoistočne Evrope. Tako da, eto, ljudi će moći da dođu i da vide možda jedan mali događaj kada je u pitanju makedonsko udruženje i Makedonija kao država. Svakako, kome bi preporučili da dođe i obiđe Biofest?
Svakako svima potrošačima koji žele da se edukuju o tome šta je organski proizvod. Evo, kao što sam i rekla, tribina na temu etika, ekologija, zdravstvo, jedna novina. Zaista bi ljudi trebali da dođu i da čuju jedan zdravstveni aspekt organske hrane koja je bitna za zdravlje ljudi. Naravno da kupe organske proizvode i da se informišu kod proizvođača. Takođe, pozivam sve poljoprivredne proizvođače da dođu, da razgovaraju sa drugim farmerima, da razmene iskustva. To je jedan od, ja bih rekla, najvažnijih aspekata Međunarodnog festivala organskih proizvoda, da se zaista dođe, razmeni iskustvo, daju saveti, da bi što više mladih ljudi pogotovo počelo da razmišlja o ulasku u organsku proizvodnju i naravno sve oni koji su zainteresovani za ovu tematiku su dobrodošli. Ono što smo svakako još zaboravili da kažemo jeste ko je ove godine podržao ovaj festival? Tako je, znači Udruženje Terasa otvorenim Univerzitetom Subotica organizuje 10. međunarodni festival koji je podržan od strane Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i grada Subotice, a Biofest podržavaju Kolping društvo Srbije, Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ i Organic Control System Kuća za kontrolu i sertifikaciju organskih proizvoda. U prijatelje Biofesta nam ulaze DDOR Novi Sad Subotica, Biofarme Mamužić, Čikoš i Farago, Bioteka Subotica, Goranski rasadnik, Jueko RTV, Eko Feniks B-team i predškolska ustanova Naša radost. Hvala ti i vidimo se. Hvala vama.